Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, sledeće vesti su obeležile dan. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić iskazao je danas rezervu prema signalima iz Prištine o mogućem ukidanje taksi od 100% na proizvode iz centralne Srbije. Ne verujem da će lako da ukidaju takse, ali se nadam da hoće, rekao je Vučić novinarima u Davosu. On je rekao da je pritisak iz međunarodne zajednice u tom pravcu sve veći, ali podsjetio da je Priština mnogo puta do sada pokazala da se ne drži dogovora, te da ga je iskustvo naučilo da se albanskim zvaničnicima ne može verovati. Vučić se osvrnuo i na odnose sa Hrvatskom i rekao da Hrvatska i Srbija moraju da imaju mnogo bolje odnose ako žele da opstanu, da manje zabijaju nož u leđa jedni drugima, kao i da ceo region mora da se okrene od prošlosti ka budućnosti. Uvoz robe iz centralne Srbije i Bosne i Hercegovine na teritoriju Kosova i Metohije drastično je smanjen skoro 90% posle uvođenja taksi od 100%. Od oko 47 miliona evra vrednosti robe uvezene iz centralne Srbije tokom decembra 2017. godine, u decembru 2018. godine ona je pala na svega 5,3 miliona evra, piše Koha Ditore. Agencija za statistiku pokazuje da je uvoz iz zemalja CEFTA, među kojima su i Srbija i Bosna i Hercegovina, u decembru opao za 46% ili 42,3 miliona evra. Do kraja ove grejne sezone u opštini Stara Pazova očekuje se proizvodnja više od 14.000 megavati toplotne energije, a Staropazovačko javno komunalno preduzeće Toplana greje oko 28.500 poslovnog i više od 84.000 stambenog prostora, dok se proizvodnja i isporuka toplotne energije vrši iz 4 kotlarnice. Cena toplotne energije korigovana je krajem avgusta prošle godine. Korisnici kod kojih se sistem naplate vrši prema stvarnoj potrošnji u toku jedne grejne sezone izdvajaju 44,10 dinara po metru kvadratnom bez PDV-a ukoliko se radi o stambenom prostoru, odnosno 55,13 dinara bez PDV-a ako je reč o poslovnom prostoru. Korisnici koji grejanje plaćaju tokom svih 12 meseci izdvajaju na mesečnom nivou 97,46 dinara po metru kvadratnom bez PDV-a ukoliko je reč o stambenom, odnosno 121,82 dinara bez PDV-a ako se radi o poslovnom prostoru, uzimajući u obzir godišnju potrošnju energije po metru kvadratnom od 118,85 kW na sat. Evropska nedelja prevencije raka grlića materice 13. godinu zaredom obeležava se i u Srbiji, a u Staroj Pazovi ove godine obeležena je predavanjem o značaju prevencije od ove opake bolesti u gimnaziji Branko Radičević, koje je održao dr. Petar Jovanović, a u organizaciji Crvenog krsta. Srbija spada u grupu evropskih zemalja sa najvišom stopom obolevanja i umiranja od raka grlića materice. Godišnje se registruje oko 1000 novobolelih žena, dok oko 400 žena izgubi život od ove vrste raka. Pošto je rak grlića materice jedan od najpreventabilnijih, njegovo rano otkrivanje je od velike važnosti. Nakon 17 godina članovi okuda Sveti Sava iz Nove Pazove su dobili svoje prostorije. U pitanju je zgrada gde se nekada držala arhiva mesne zajednice, a zatim su tamo bili streljana i kuglana. Radove finansiraju delimično od sopstvenih sredstava, ali i uz pomoć donatora. Pomenute prostorije su dobili na korišćenje u saradnji sa mesnom zajednicom i organizacijom rezervnih vojnih starešina. Istovremeno se vredno pripremaju za godišnji koncert koji će biti održan sutra uoči Savin dana u pozorišnoj sali u Novoj Pazovi sa početkom u 19 časova. Izvođački ansambl će izaći pred svoju publiku sa 10 novih koreografija i festivalskim programom sa kojim su se na pokrajinskoj smotri u Rumi osvojili srebrno odličje. Dobrovoljno davanje krvi na teritoriji opštine Stara Pazova biće organizovano sutra od 9 do 13 časova u osnovnoj školi Hero Janko Čmelik, od 8 do 10.30 u Golubinačkoj osnovnoj školi, a od 11.30 do 14 časova u Vojki u prostorijama mesne zajednice. Akcija se sprovodi pod sloganom Spasi život, daj krv, jer ne postoji magični lek koji bi mogao zameniti krv. Najbolji tenisar sveta Novak Đoković plasirao se u finale otvorenog prvenstva Australije u Melbourneu, pošto je danas u polufinalu pobedio Francuza Luku Puja u tri seta sa 6-0, 6-2, 6-2, a za sedmu titulu na prvom godišnjem Grand Slam turniru igraće protiv Španca Rafaela Nadala. Odbojkaši Jedinstva sutra u 18. kolu Superlige Srbije igraju na svom terenu protiv ekipe Novog Pazara. Utakmica se igra u hali u ulici Branka Radičevića sa početkom u 19 časova.
Skoro svi delovi Srbije danas su pod crvenim meteo alarmom koji će biti na snazi do sutra jer se predviđaju nove snežne padavine koje će u pojedinim delovima zemlje, posebno na području zapadne, jugozapadne i južne Srbije, dovesti do povećanja snežnog pokrivača i do 40 novih centimetara. Posle podne postepeni prestanak padavina. Najniža temperatura od minus 5 do 0, a najviša od minus 2 do 2 stepena. Sve važnije saobraćajnice za sada su prohodne, a vozačima se savjetuje dodatni oprez. Bile su to najvažnije vesti za danas. Hvala na pažnji.